Vrijedna ulaganja na koja se čekalo godinama pa i decenijama veoma su značajna za gradsku školu Blažej Okovorlandić, prvenstveno rekonstrukcija fiskulturne sale i zamjena bravarije. Vrijednost ovih projekata iznosi preko 90.000 eura. Prvi značajniji projekat koji je odrađen i realizovan završen je u februaru, a to je bila rekonstrukcija fiskulturne sale i sanacija prostorije za podružani boravak učenika prvog razreda. Vrijednost ovog projekta iznosi je oko 30.000 eura i financijska sredstva je opredijelilo Ministarstvo prosvjete. Koristim priliku da zahvalim Ministarstvu prosvjete i ministru gospodinu Damiru Šekoviću. Početkom oktobra smo realizovali još jedan značajan projekat koji je također u funkciji sporta. U blizini škole se nalazi teren, otvoreni koškaški teren koji nije bio u upotrebi, koji je bio ruiniran. I savjet roditelja, školski odbor, uprava škole su donijeli inicijativu da se taj teren adaptira i da se stavi u funkciju sporta. Ministarstvo prosvjete je inicijativu podržalo i danas naši učenici imaju veću mogućnost da se bave sportom. Dakle, teren je bit će u funkciji sporta, u funkciji zdravih stilova života. Zamjena bravarije koja je zbog prokišnjavanja bila nužna odvijaće se u dvije faze. Najznačnija trenutna investicija u našoj školi jeste ugradnja, odnosno zamjena stolarije i ugradnja PVC stolarije. To je projekat koji će se realizovati u dvije faze. Prva faza je završena, vrijednost prve faze iznosi 30.000 eura i također Ministarstvo prosvjete i za ovaj projekat obezbedilo sredstva, a obezbedit će sredstva i za drugu fazu koja će biti realizovana iduće godine. Za nastavnike i učenike poboljšanje uslova za rad je dodatna motivacija za postizanje još boljih rezultata. I zaista je milina raditi u ovakvim uslovima i sve to dodatno motiviše i nas i učenike da damo maksimum da bi naš uspjeh bio bolji. U učionicama je sada prijatnije i ljepše za rad. Menadžment škole zahvalio se svima koji su podržali rekonstrukciju i opremanje učeničkih kabineta. Moram da istaknem da imamo veoma dobru saradnju sa prirodnicima bara, sa lokalnom zajednicom, sa članima savjeta školskog, sa savjeta roditelja, sa članima školskog odbora, a posebno moram da se zahvalim gospodinu Draganu Radloviću, koji nesebično pomaže i školu i lično i meni u svim ovim aktivnostima koje se realizuju u školi. Nedavno je i Rotary klub Bar donirao vrijednu opremu ovoj uspješnoj obrazovnoj ustanovi u Baru.